Pusti mi to. Pusti, čekaj da očistim. Ajde. Pusti mi to, pusti. Pusti. Pa čekaj da očistim. Dajde da skupim odlak. Kako zozno. Ajde da skupimo. Pusti. Smiri se malo. Čekaj da malo da počne. Čekaj malo tamo da očistimo. Malo da skupimo dlake. Ajde. Pusti malo, pusti. Čekaj, pusti. Pusti malo da očistim. Pusti malo, ajde. Dobro, ajde, pusti sad, pusti. A danas bi se kupali, sad ćeš nama kod doge da počistiš. Je dobro bilo?